Mi Bošnjaci se nalazimo pred jednim od najvećih iskušenja u svojoj historiji. Baš sad. To je pitanje hoćemo li mi biti protiv svoje države. Hoćemo li mi biti protiv Bosne i Hercegovine? Hoćemo li mi raditi jedno dok država radi drugo? Napose, hoćemo li biti protiv svojih nacionalnih interesa i svoje sigurnosti, pa i svoga opstanka? Hajde prvo da vidimo šta to radi država, a šta to rade Bošnjaci. Država Bosna i Hercegovina putem Ministarstva sigurnosti i tužiteljstva otvara front protiv uvoza ilegalnih migranata, zapravo migrantskih hordi. To radi naša država. A šta mi radimo? Baška je pitanje. Ministarstvo sigurnosti na čelu sa novim ministrom Radončićem pozdravilo je odluku glavne tužiteljice tužilaštva BiH Gordane Tadić, rukovodioca udarne grupe za borbu protiv trgovine ljudima i organiziranih ilegalnih migracija, da se organizira sastanak udarne grupe 10. februara. A ta udarna grupa će se sasvim sigurno suočiti sa razgranatom mrežom promigrantske mafije, koja, kao i svaka mafija, pitanje je dana kada će upotrijebiti silu protiv države kako bi zaštitila svoje profiterske interese. Kada je u Sjedinjenim Američkim Državama bio zabranjen alkohol nekih godina, pa mafija se onda vezala za proizvodnju i distribuciju alkohola. Kao što se mafija vezala za proizvodnju i distribuciju droge, tako se mafija danas u Bosni i Hercegovini vezala za uvoz ilegalnih migranata. I spremna je mafija da udari na državu Bosnu i Hercegovinu. Kao što je država Bosna i Hercegovina spremna da se obračuna sa promigrantskom mafijom, među koju spadaju i oni koji sebe zovu kobajagi volonterima, kobajagi humanitarcima, a to su oni koji razmještaju ilegalne imigrante po privatnim kućama, koji uključuju naše stanovništvo da prodaje svoju sigurnost. I ono što je kazao ministar sigurnosti Radončić prilikom posjete Zagrebu, gdje se susreo sa tamošnjim ministrom sigurnosti, pitanje ilegalnih migranata je, kako je kazano, sigurnosni problem prije svega, pa tek onda humanitarni. Dakle, ljudi vam poručuju od struke i od državnih nadležnosti da je ovo sigurnosni problem. Šta to znači? Pa to znači da može eskalirati problem. To znači da može doći do pojeftinjenja usluga kriminalnih grupa, pojeftinjenja plaćenih ubistava, pojeftinjenja raznih vrsta delikata. Jer imaš hiljade ljudi bez identiteta koji su spremni staviti se da čine usluge mafiji. Isto tako ostaje otvoreno pitanje koliko tu ima isilovaca, koliko tu ima raznih ljudi sumnjivog porijekla iz Alžira, iz Maroka, iz Pakistana. I šta sad naspram sve ove priče rade Bošnjaci? Nose torte migrantima, hrane migrante. Eno, gradi se mešdžid za migrante da ostanu u okolini Sarajeva. I to je danas naša lična karta, da smo jedini narod koji putem svojih institucija uvozi migrante i naseljava migrante na svoj životni prostor, a ne zna o kome se radi. Sjećate se vi ono kada su Bošnjaci vezivali zastave sa Franjom Tuđmanom, bez ikakvog računa, pa nam se zabio nož u leđa. Sad vežemo zastave sa nekakvim migrantima, ne znamo ko su. I ne znamo šta iz ovog slijedi. Šta ako neke
ekstremne grupe dostave oružje tim migrantima? Šta ako to postanu oružane formacije? Šta ako ih neko zloupotrijebi ili upotrijebi da se odavde istjeraju Bošnjaci, da idemo prema Njemačkoj, kako bi oslobodili prostor za veliku Srbiju i veliku Hrvatsku i kako bi onda ta velika Srbija i velika Hrvatska uradile ono što treba uraditi? Pohapsiti ih, jer su ilegalni, i deportovati. Što bi se dogodilo u svakoj drugoj zemlji da ja ili ti uđemo u Švedsku ili Švicarsku? Oni bi nas uhapsili i deportovali u našu zemlju. Ovdje se to ne radi. I zato treba pozdraviti ove aktivnosti tužiteljstva i Ministarstva sigurnosti i treba pozvati Bošnjake da konačno drmnu glavom u zid, da razumiju šta rade sami sebi, da razumiju šta rade državi Bosni i Hercegovini, jer se konfrontiraju protiv svoje domovine, protiv svoje države i protiv svog nacionalnog interesa.